Bajram namaz vjernici iz Banja Luke jutro su klanjali u Ferhad Pašinoj džamiji u Banja Luci. Hutbu je predvodio Osman Efendija Kozlić, muftija Banja Lučki. Poručio je da je Ramazanski bajram prilika da vjernici nauče opraštati, jer bez praštanja nema budućnosti. Bog je onaj koji voli praštanje, koji puno prašta i evo naređuje nam da praštamo u ovom mjesecu i na ovaj blagdat. Ovaj porodični i praznik radosti, naglasio je muftija Banja Lučki, treba podijeliti sa svojim najbližim komšijama, jer tada tek ima pravi značaj. Ovaj praznik za nas znači jedan poseban osjećaj koji ćemo provesti u krugu familije na najbolji mogući način. Ovaj put ću proslaviti sam, pošto roditelji nisu tu. Nekog bližeg u Banja Luci trenutno nemam, tako da ovaj put će biti malo tužniji nego inače. Dobro. Dobro. Svečanosti u povodu Ramazanskog bajrama održane su jutros u svim džamijama na području muftijstva Tuzlanskog. U Tuzli je centralna bajramska svečanost održana u džamiji Kralja Abdullaha. Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović uputio je bajramsku poruku svim vjernicima, kazavši kako se posebno na bajram treba sa ljudima ophoditi sa mnogo ljudske dobrote, poštujući sve od najmlađih do najstarijih. Bajram namaz na području Međlisa Islamske zajednice Mostar klanjan je u 41. džamiji. Presretni smo što smo završili jedan ciklus dobrih dijela, ramazanski ciklus posta, namaza, teravih, namaza, zajedničkih iftara. Ramazanski bajram sve što je dobro znači. Allah Đelešanu oprašta grijehe onima koji su ibadet činili za vrijeme Ramazana. Ovaj praznik je zaista za muslimane glavni i jedan od najljepših praznika koji musliman može da dođe. Din, islam, vjera, sve je tu u jednom. Glavni imam Islamske zajednice Mostar, Dino Efendija Maksumić, u svom obraćanju vjernicima osvrnuo se i na zahtjev za klanjanje bajram namaza na lokalitetu Lakišića Harema, a koji je odbijen na osnovu odluke o određivanju lokacije za organizirano kupljanje građana grada Mostara, za što su određeni samo stadion i prostor u sjevernom logoru. Isto tako bi naša radost bila neizmjerna kada bismo imali naš islamski centar, čiji zahtjev za izgradnju smo davno uputili. Centralna bajramska svečanost za muftiluk Zenički održana je u Sultan Ahmedovoj džamiji u centru Zenice, gdje se okupilo više hiljada vjernika. Brojni vjernici ispunili su džamije u svih 8 općina Unsko-sanskog kantona na prvi dan Ramazanskog bajrama, a u Srebrenici je centralna bajramska svečanost održana u Bijeloj džamiji. Inače, prvi dan bajrama tradicionalno se provodi u krugu porodice koja se okuplja kod najstarijih članova. Drugi dan se obilaze mezarja, te se ujedno obilježava i kao dan šehida. Treći dan predviđen je za druženje sa prijateljima i poznanicima.